Želimo vam dobro večer. Na početku dnevnika, vijesti dana. Potpredsjednik Federacije BiH Mirsad Kebo nakon 2 sata davanja iskaza u tužilaštvu BiH rekao komu je dostavio svu dokumentaciju. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić rekao da federalni partneri koče imenovanje Denisa Zuzića za mandatara novog savjeta ministara. Donesena presuda u sporu između Srbije i Hrvatske. Izrael, izvodeno 9 ljudi na autobuskoj stanici. Hoteli na Jahorini snizili cijene smještaja. Sutra umjereno oblačno. Potpredsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Mirsad Kebo nakon 2 sata davanja iskaza u tužilaštvu BiH rekao je da je postupajućeg tužioca upoznao s tim komu je dostavio svu dokumentaciju. Tužilac me je upoznao da se već vodi postupak protiv Sakiba Mahmuljina za ratne zločine. Taj postupak je počeo i prije nego što sam dostavio ovu dokumentaciju, a nakon ovoga tužilac je dobio i dodatne dokaze, rekao je Kebo novinarima. Kebo, koji se u svojstvo svjedoka odazvao na zvaničan poziv tužilaštva BiH radi utvrđivanja eventualne odgovornosti Mahmuljina, Šefika Džaferovića i ostalih lica u vezi sa ratnim zločinima nad srpskim civilima u mjestu Bozuća, rekao je da je danas u tužilaštvo BiH donio dodatnu dokumentaciju o ratnim zločinima, koja nije obimna, ali je veoma bitna. Moj nastup nije izdajnički, već je moja ustavna obaveza da sve što je suprotno ustavu i zakonu prijavim tužiocima, izjavio je Kebo. On je rekao da nova dokumentacija i još 7000 stranica koje je ranije predao tužilaštvu BiH govore o tome šta se dešavalo i ko su stvarni krivci. Kebo je najavio da će tražiti od tužioca da OEBS i Međunarodna zajednica vrši monitoring ovog procesa jer je ovo nakon Daytona najveći postupak suočavanja svih sa istinom, koja je, kako kaže, često i bolna. Kebo je u nekoliko navrata tužilaštvu Bosne i Hercegovine proslijedio dokumentaciju koja se odnosi na djelovanje paradržavnih obavještajnih formacija i financijske malverzacije te na odgovornost Bakira Izetbegovića koji je za vrijeme rata bio šef kabineta predsjednika predsjedništva BiH. Potpredsjednik Federacije BiH Mirsad Kebo predao je tužilaštvu BiH dokumentaciju o saradnji vlasti u Sarajevu sa organizacijom Agencija za pomoć Trećem svijetu, koja je povezana sa terorizmom. Direktor organizacije Agencija za pomoć Trećem svijetu, El Fatih Hasanein, bošnjački ratni lideri Alija Izetbegovića, Jup Ganić i Haris Ilajđić donijeli su odluku o osnivanju banke, čiji su akcionari između ostalih agencija i SDA. To se navodi u odluci o osnivanju banke donesenoj 14. septembra 1993. godine u Ženevskom hotelu Prezident, koju je Kebo među hiljadama dokumenata predao tužilaštvu BiH, piše Glas Srpske. Zbog povezanosti sa terorizmom, Agencija za pomoć Trećem svijetu je zabranjena u Austriji, odakle je Hasein i protjeran. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić rekao je da imenovanje Denisa Zvizdića iz SDA za mandatara za sastav novog savjeta ministara BiH čeka dogovor federalnih partnera. Ivanić je rekao da je predsjedništvo Bosne i Hercegovine dobilo potvrde nadležnih institucija da Zvizdić može biti imenovan na funkciju predsjedavajućeg savjeta ministara i dodao da je spreman da izvrši to imenovanje jer ima saglasnost političkih stranaka iz Republike Srpske kao i vladajuće koalicije na nivou BiH. Partneri iz federacije su se dogovorili, tu prije svega mislim na gospodina Izetbegovića i gospodina Čovića, da neće ići imenovanje mandatara dok se ne završi taj posao sa imenovanjem predsjednika i podpredsjednika federacije. Još tada je tu problem zbog izbora srpskog podpredsjednika u federaciji i da to stoji da se čeka neko rješenje. Koje je rješenje, ja zaista ne znam. Ja sam spreman da imenujemo mandatara, partije iz Republike Srpske nisu problem. Ivanić je i naveo da je sasvim jasno ko čini većinu na nivou Bosne i Hercegovine, da su to Demokratska fronta, SDA, Savez za promjene i HDZ Bosne i Hercegovine. Ivanić je naglasio da je predsjedništvo Bosne i Hercegovine od predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika dobilo neke pisane primjedbe, koje će, kako je rekao, biti razmotrene u procesu kreiranja zajedničke izjave o evropskom putu Bosne i Hercegovine. Zamjenik predsjedavajućeg predstavničkog doma Parlamentarne skupštine BiH Mladen Bosić danas je u Sarajevu pozvao stručnu javnost da pomogne u rasvjetljavanju stvarnog stanja u vezi sa
teritorijalnom pripadnošću Sutorine, kako bi parlament BiH mogao odlučiti da li će biti ratifikovana dogovorena granica sa Crnom Gorom, koja Sutorinu izuzima iz sastava BiH. Bosić je rekao da je kao član kolegijuma iz Srpske uputio pismo predsjedniku Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljku Čubriloviću i svim klubovima poslanika u Narodnoj skupštini da pokrenu inicijativu da se stvar sa Sutorinom i granicom koja se nalazi na teritoriji Trebinja i to u Republici Srpskoj razjasni sa stanovišta Republike Srpske. Da se uključe u raspravu oko stvarnog stanja stvari oko granice oko Sutorine i da bi na kraju svi zajedno došli do najboljeg mogućeg rješenja. Znači, moj cilj nije da problematizujem bilo koje rješenje, ali smatram da je krajnje vrijeme da se definitivno razjasni ta stvar oko Sutorine. Podsjećajući da je do sada bilo inicijativa da se otvori ovo pitanje prije svega iz Trebinja, odnosno iz Republike Srpske, Bosić je ocjenio da Srpska treba da kaže svoj glas o svemu tome. On je izrazio nadu da dalje razmatranje pitanja Sutorine neće dovesti do novog produbljivanja krize i nerazumijevanja u odnosima sa Crnom Gorom. Zalažući se za demokratsku raspravu i smirivanje atmosfere, Bosić je naveo da pogranični sporovi nisu neobičajeni u Evropi. Mislim da je krajnje vrijeme da se ta priča dovede do kraja, da se angažuje celokupna stručna javnost i da se generalna javnost upozna sa stvarnim stanjem stvari, da bi onda na kraju mi kao parlament donijeli zaključak da se ratifikuje već dogovorena granica koja izuzima Sutorinu iz sastava Bosne i Hercegovine. Bosić je poručio da ne protežira ni jedno rješenje u vezi sa Sutorinom i da očekuje da se povede rasprava o ovom pitanju kako bi se, ako je moguće, konsenzusom došlo do zaključka. Savjet ministara BiH utvrdio je početkom novembra prošle godine predlog ugovora o granici između Bosne i Hercegovine i Crne Gore, kojim Sutorina pripada Crnoj Gori. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je tokom današnjeg sastanka u Banja Luci sa ambasadorom Poljske u BiH Andržajom Kravčukom da podržava novi pristup Evropske unije prema evropskim integracijama BiH. Dodik je naglasio da je Republika Srpska i do sada imala proaktivan pristup u rješavanju takozvanih evropskih pitanja, ali da je ono zaustavljeno u federaciji zbog nemogućnosti dogovora između predstavnika Hrvata i Bošnjaka. Iz kabineta predsjednika Srpske saopšteno je i da je Dodik upoznao Kravčuka sa političkom i ekonomskom situacijom u Republici Srpskoj, te da je tokom sastanka razgovarano i o mogućnostima proširenja ekonomske saradnje Srpske i Poljske. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine saopštilo je da nema osnova da od kantonalnog tužilaštva Sarajevo preuzme nadležnost u slučaju ubistva Joze Leutara 1999. godine. Tužilaštvo BiH je, kako objašnjavaju, u dogovoru sa bivšim glavnim kantonalnim tužiocem Nives Kanačev zatražilo fotokopije predmeta radi uvida u spis predmeta. Prema dogovoru u kantonalno tužilaštvo Sarajevo dostavilo je tražene spise na razmatranje i eventualno preuzimanje nadležnosti. Iz tužilaštva Bosne i Hercegovine navode da nakon detaljnog razmatranja spisa i materijala nije nađen osnov za preuzimanje nadležnosti te da su vraćeni dostavljeni spisi. Privredna komora Republike Srpske očekuje da će pilot projektima u domaćim privrednim društvima biti prenesena austrijska iskustva iz dualnog sistema srednjeg stručnog obrazovanja da bi se reformom obrazovnog sistema došlo do kvalitetnijih rješenja. Direktor Privredne komore Republike Srpske Dragica Ristić rekla je poslije sastanka sa delegacijom Austrijske privredne komore da je prenošenje njihovih iskustava izuzetno važno za privredu Srpske, s obzirom da se u dualnom sistemu obrazovanja u Austriji, Njemačkoj i Švajcarskoj 80% obrazovnog procesa realizuje u privrednim društvima. To mi upravo ukazujemo da su sistemi u Njemačkoj i Austriji dobri i što pokazuje naravno i razvoj njihove industrije, što pokazuje kakve oni proizvode, dakle 70% ili 80% su izvozno orijentisane privrede, a mi znamo kakva je situacija kod nas. Zbog toga nam je jako važno da imamo saradnju, da se ova iskustva prenesu. Direktor Obrazovnog instituta za unapređenje privrede, Mihajl Landeršamer, kaže da Republika Srpska ima sve preduslove za dalji razvoj. U budućnosti bi smatra bilo veoma važno da se stvori balans akademski obrazovnog i kadra koji je obrazovan u sistemu podrške zanatstvu od Privredne komore.
Baza za svaku uspešnu zajednicu je naravno uspešna ekonomija, a naravno baza za svako uspešno privredno društvo je uspešno i dobro obrazovani kadrovi. I sad ne znači samo za austrijsku privredu, već i za privrede u jugoistočnoj Evropi, kao i vašu privredu, da se obrazuju, da se školuju kadrovi adekvatno i samim tim možemo da garantujemo jedan dugoročan ekonomski razvoj. Šef predstavništva Republike Srpske u Austriji, Mladen Filipović, rekao je da je na sastanku bilo riječi i o projektu Austrijske privredne komore u Slovačkoj, u okviru kojeg su slovačke vlasti omogućile uvođenje dvojnog sistema obrazovanja u dva sektora. To je zapošljavanje mladih ljudi u sektoru zanatstva. Slijede projekti po informacijama koje imamo iz privredne komore od gospodina Landecamera. Pregovori se vode razvoj projekata u Bugarskoj i u Rumuniji. Dualni sistem obrazovanja pokazao se kao vrlo uspješan, kaže Filipović, navodeći da je najbolji primjer za to inicijativa u okviru Evropske unije da što više njenih članica razmotri njegovo uvođenje. Predstavnici Austrijske privredne komore posjetili su Derventu. Ova posjeta predstavlja nastavak realizacije uspješne saradnje između austrijskih firmi i opštine Derventa. Posjetom opštini Derventa i austrijskim firmama u Derventi, ali i firmama koje ostvaruju blisku saradnju sa Austrijom, predstavnici Austrijske privredne komore planiraju da unaprijede kontakte koji već postoje između Austrije i Dervente, ali i da pokažu da je ovo lokalna zajednica koja pokazuje da je i u teškim okolnostima moguće privući strane investicije, istako je predsjednik Privredne komore Austrije Mihael Landerzhammer. Više nego pozitivno smo iznenađeni i smatramo da doprinos ne samo privrede lokalne, već i politike je veoma, veoma značajan i u razvoju opštine i samim tim doprinosi da dalje austrijska privreda prepozna i mi ćemo to i prenijeti dalje i tekako u razvoju kadrova koji mogu dodatno da doprinesu tom pozitivnom razvoju. Načelnik opštine Derventa Milorad Simić je ovom prilikom istakao da Derventa u izvozu Republike Srpske učestvuje sa 12%, a na Dobojskoj regiji sa 54%. Tome su značajan doprinos dale i austrijske firme kojih na području Derventa ima 11, u kojima je zaposleno oko 700 radnika. Sigurno u Republici Srpskoj značimo za jedno privredno okruženje uz uvažavanje, ajmo reći i opština naše veličine, Gračanice, Gradačica, Tešnja, Kotorvaroši, evo i mi smo se svrstali negdje u sami vrh. I ja se nekad i našalim pa kažem, ja bi volio da Republika Srpska u nekom dijelu liči na Derventu. 2,3 radnika na jednog penzionera je velika stvar. Ajmo se boriti za to. Mi smo to ostvarili. Delegacija je obišla proizvodne pogone mreže Network i Sanina gdje se upoznala sa procesom proizvodnje, gotovim proizvodima koji se po njihovim riječima plasiraju širom svijeta. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić razgovarao je sa gradonačelnicima Istočnog Sarajeva i Sarajeva, Nenadom Samadžijom i Ivom Komšićem o organizaciji Evropskog omladinskog olimpijskog festivala, na kome se očekuje učešće više od 1500 mladih sportista iz 49 zemalja, kao i veliki broj gostiju. Samadžija i Komšić informisali su Ivanića o aktivnostima koje su preduzete i planirane u narednom periodu, da bi bili stvoreni uslovi za uspješnu organizaciju ovog događaja saopšteno iz predsjedništva Bosne i Hercegovine. U Srpskoj je sve manje beba. Negativan trend nastavljen je, nažalost, i prošle godine, kada je rođeno 300 novorođenčadi, manje nego godinu dana ranije. A u odnosu na, recimo, 2009. godinu, prosjek je manji čak za 1000 novorođenih. Očigledno je da se sve manje parova odlučuje za prinovu, a razloga za to je mnogo, smatraju u udruženju roditelja sa četvoro i više djece. U Srpskoj ima više od 5000 porodica sa četvoro i više djece, ali nažalost 70% ovih porodica ima nezaposlene članove domaćinstva i teško sklapaju kraj sa krajem. Rade Simeunović, predsjednik ovog udruženja u Bijeljini, kaže da definitivno briga za porodicu i natalitet u Srpskoj nije na odgovarajućem nivou. Očigledno je da sve je teže zasnovati porodicu u Republici Srpskoj. Pošto je materialističko društvo i čovjek najviše daje nastup materijalno u zemaljskom životu, prisutno je da se ekonomska situacija poboljša, pa onda i ostale duhovne kategorije stanovništva.
Na akciju nadležni za povećanje nataliteta već godinama apeluju i demografi koji poručuju da je stanje alarmantno. Od 2002. godine na prostoru Srpske konstantno imamo više umrlih nego rođenih, kaže profesor Stevo Pašalić, i napominje da smo ušli u proces takozvane prirodne depopulacije. To znači da mi u ovom trenutku nemamo prostu reprodukciju stanovništva i da smo mi ušli u proces izumiranja stanovništva. To je jedan proces koji na osnovu dva uzastopna međupopisna perioda pokazuje stalno smanjivanje stanovništva. Ako uslovno uzmemo da smo mi praktično imali dva međupopisna perioda, 1991-2013, dakle po 10 godina, mi smo dakle ušli u proces izumiranja stanovništva. Sada ima oko 3500 višečlanih porodica koje žive na rubu egzistencije. A gdje su institucije koje moraju da naprave plan pomoći ovim porodicama, pitaju iz udruženja roditelja. Mišljenja su da ima mnogo faktora koji mogu uticati na povećanje nataliteta, ali je potreban angažman institucija Srpske. Mjere koje bi najbolje po nama iz udruženja dale rezultate, jesu mjere stimulacije, stimulisati majke, odnosno dati im mogućnost da majke koje hoće da rađaju djecu imaju mogućnost da budu i djecu i odgajaju ih, da im uz to teče radni staž i plata, ili ukoliko hoće da se vrate na radno mjesto, a da o djeci brine određena institucija ili već kako to ne vredi. Predviđanja stručnjaka, međutim, ne donose dobre vijesti. U narednih 35 godina situacija će, kažu, biti još crnja, pa se očekuje da se broj staraca udvostruči u odnosu na broj mladih do 14 godina. Prema trenutnoj statistici, u narednih 5 godina u Republici Srpskoj bukvalno će nestati tri veće opštine ili jedan grad malo manji od Banja Luke. Prema nekim projekcijama koje sam radio do 2031. godine, Republika Srpska će imati nek za 150.000 stanovnika manje. Ukoliko se trendovi budu odvijali na ovakav način. Da bi populaciona politika dala rezultate, objašnjava Pašalić, potrebno je da bude sprovođena sistemski dugi niz godina, a jedna od u svijetu poznatih mjera da bi stanje bilo popravljeno jeste direktno materijalno davanje kroz dječji dodatak. Dok iz udruženja roditelja sa četvoro i više djece već odavno zahtijevaju da se hitno mora ukinuti cenzus, da porodica ne smije prihodovati više od 90 maraka da bi se ostvarilo pravo na dječji dodatak. Italijansko humanitarno udruženje Luciano Lama nastavit će saradnju sa Sindikatom obrazovanja, nauke i kulture Republike Srpske u organizovanju boravka djece iz socijalno ugroženih porodica i bez roditeljskog staranja u porodicama u Italiji, a u narednom periodu nastojaće da uključe i djecu iz hraniteljskih porodica. Mališani iz socijalno ugroženih porodica i bez roditeljskog staranja stigli su iz Italije gdje su boravili proteklih pola godine. 44. grupa po redu vratila se sa dva putnika manje jer su dvije djevojčice zbog upale pluća zadržane na liječenju. Organizatori u italijanskom društvu Luciano Lama priznaju da ni u zemlji iz koje dolaze nije sve tako sjajno i da je svake godine sve manje porodica koje se zbog financijske situacije odlučuju da prihvate goste iz BiH. Ipak nadaju se da tradiciju neće prekidati i da će se u sljedećoj turi za Italiju naći mališani iz hraniteljskih porodica. Održavat će i uvjeravaju sve dok budu imali sredstava i energije. Sva ta djeca koja odrastaju uz nas i kada odrastu, oni su jako vezani za porodice koji su pošćavali kao mali. Za razliku od domaćih institucija, o sudbini djece koja nakon punoljetstva napuštaju domove, razmišljaju Italijani. Kuća u Mostaru koja je predviđena za tu namjenu, uskoro će biti predmet sastanka čelnika ovog udruženja italijanskog ambasadora u BiH, a o ishodu sastanka bit će informisani predsjednik Srpske Milorad Dodik, od kojeg ne kriju očekuju podršku. Predstavnik ministarstva inostranih poslova i vlade Italije je veoma zainteresovana da ta kuća profunkcioniše i upoznaće tom idejom i vašeg predsjednika. U Sindikatu obrazovanja, nauke i kulture Republike Srpske podsjećaju da je Italija uvijek bila u Srpsku, pa i kada je bilo najteže. Tokom poplava u maju prošle godine, udruženje Luciano Lama poslalo je 6 autobusa pomoći. Nadaju se da će saradnja i u narednom periodu biti nastavljena, a njen intenzitet, svjesni su, diktirat će materijalna situacija. Sindikat obrazovanja učiti od prve grupe i sarađuje sa humanitarnim udruženjem Luciano Lama i daje podršku radu naših članova koji prikupljaju podatke i ostale papirologiju vezan za tu djecu i financira taj dio projekta, a ogromnu zahvalnost izražavam prije svega narodu Južne Italije, odnosno Italije, i ljudima iz humanitarnog udruženja Luciano Lama.
Poslednja grupa brojala je 350 djece, od čega njih 210 iz Srpske, koji su bili smješteni na Siciliji i u još nekoliko gradova. Za protekle 22 godine u porodicama Južne Italije boravilo je 15.800 djece sa područja bivše Jugoslavije. Muzičar Kemal Monteno preminuo je jutros u Zagrebu u 67. godini života, potvrđeno je iz diskografske kuće Croatia Records. Preminuo je od jake upale pluća u Zagrebačkom kliničko-bolničkom centru Rebro i komplikacije koje su uslijedile nakon transplantacije bubrega, javljaju hrvatski mediji. Rođen je 1948. u Sarajevu, gdje je u drugoj polovini 60. godina počinje veoma bogatu i uspješnu karijeru. I to nastupom na festivalu Vaš šlager sezone 1967. godine. U toku bogate muzičke karijere Monteno je stvorio vlastiti muzički potpis na domaćoj zabavno-muzičkoj sceni, a svojim pjesmama doprinio je i uspjehu svojih kolega, pjevača, prijatelja. Međunarodni sud pravde u Hagu donio je presudu po uzajamnim tužbama za genocid Hrvatske i Srbije, koja će uz obrazloženje biti saopštena u prvoj nedjelji februara, piše Beogradska štampa. Stručna javnost, prenose Politika, Danas i Večernje novosti, ocjenjuje da najveće izglede ima odluka o odbacivanju obje tužbe. Kako navodi Politika, još se u strogoj tajnosti drži što stoji u ovoj odluci, ali stručnjaci za međunarodno pravo ne očekuju da će sudije presuditi u korist jedne od strana u procesu, već su bliži uverenju da će donijeti presudu u kojoj će obje strane biti proglašene krivima za neke od zločina koji su počinili pripadnici hrvatskih, odnosno srpskih jedinica. Politika međutim piše i da ne bi trebalo zanemariti činjenicu da ovaj sud znao i neprijatno da iznenadi Beograd svojim odlukama, a kao kada je 2007. godine konstatovao da je Srbija prekršila konvenciju o genocidu jer nije učinila sve što je u njenoj moći da spriječi zločin u Srebrenici, dok je 2010. godine ta isti sud presudio da deklaracija o nezavisnosti Kosova nije u suprotnosti sa međunarodnim pravom. Večernje novosti su u tekstu odluke sudija Međunarodnog suda pravde u Hagu nešto preciznije i pišu da će ona biti saopštena 3. februara. List dodaje pozivajući se na informativnu službu suda da će oni vrlo brzo objaviti kada će biti javna sjednica na kojoj će saopštiti ishod glasanja. Pred Osnovnim sudom u sjevernom dijelu Kosovske Mitrovice počelo je suđenje predsjedniku građanske inicijative Srbija, demokratija, pravda Oliveru Ivanoviću i još četvorici Srba. Osim Ivanoviću sudi se i bivšem komandiru stanice policije MUP-a Srbije u Kosovske Mitrovici Dragoljubu Delibašiću te ocu i sinu Iliji Nebojši Vujačiću i Aleksandru Lazoviću. Suđenje je počelo sa slušanjem prvog svjedoka optužnice Ise Mustafe iz Kosovske Mitrovice. Ivanovićev advokat Ljubomir Pantović rekao da je svjedok pokušao da pojasni situaciju na dan 14. aprila 1999. godine u Kosovskoj Mitrovici kada se navodno dogodio zločin koji se stavlja Ivanoviću na teret. Osim rodbine i prijatelja optuženih, u sudnici su bili prisutne brojne novinarske ekipe te načelnik Kosovsko-Mitrovačkog okruga Vaso Jelić. Ivanović je optužen da na području Kosovske Mitrovice, predvodeći jedinicu MUP-a Srbije, počinio krivično djelo ratnog zločina nad civilnim stanovništvom. Ivanović je na teret stavljeno da je navodno naredio ubistvo 10 kosovskih Albanaca. Odbrana okrivljenih smatra da će suđenje trajati više mjeseci ako predsjedavajući sudskog vijeća međunarodni sudije iz Rumunije Roksana Komša tokom saslušanja svjedoka tužilaštva ne uvidi da je optužnica zasnovana na fiktivnim i nepostojećim dokazima. Saobraćaj preko zavale na ulazu u Budvu nakon prekida od 2,5 sata normalizovan je oko 15 časova i vozila se puštaju na izmjenično jednom kolovoznom trakom, a tako će biti i narednih nekoliko dana. Saobraćaj je u 12 časova prekinut jer se očekivalo miniranje obrušenih stijena i rašišćavanje kolovoza. Tada su sa obje strane stvorene kilometarske kolone. Do nezapamćenog odrona došlo je 19. januara, kada se više od 1000 metara kubnih kamenja obrušilo na glavnu magistralu na ovom putnom pravcu.
Borci iz pobunjeničke grupe Huti danas kontrolišu rezidenciju jemenskog predsjednika, ali tvrde da ga nisu svrgnuli. Dva dana poslije borbi u kojima je ova šiitska organizacija ovladala glavnim gradom Sanom, Huti koji su prijatelji Irana nametnuli su se kao dominantna snaga u ovoj zemlji, ali su za sada uzdržali se od provođenja državnog udara. Lokalne vlasti odlučile su da do daljnjeg zatvore drugi najveći aerodrom u zemlji, u gradu Adenu, kao znak protesta povodom akcije pobunjenika. Poraz snaga bezbjednosti u okršaju sa pobunjenicima dodatno produbljuje krizu u zemlji u kojoj Sjedinjene Američke Države izvode vazdušne udare protiv jednog od najopasnijih krila Al-Kaide. Huti su jutros opremljeni oklopnim vozilima zamijenili svoje čuvare ispred predsjedničke rezidencije. Jemen, siromašna država od 25 miliona stanovnika, zahvaćena je pobunom islamista, sukobima sa separatistima, međujevrejskim tenzijama i višegodišnjom ekonomskom krizom. Najmanje 42 osobe poginule su u demonstracijama u Demokratskoj Republici Kongo protiv reforme izbornog zakona, koju opozicija vidi kao pokušaj produžavanja vladavine predsjednika Josefa Kabile, saopštila je jedna grupa za zaštitu ljudskih prava. Generalni sekretar Afričkog odjeljenja Međunarodne federacije za ljudska prava rekao je da je većina ljudi nastradala u političkim protestima. Vlasti su ranije saopštile da je u prethodna dva dana u nasilju poginulo ukupno 15 ljudi, te da je većina nastradala u pokušaju da opljačkaju privatnu imovinu. Izraelska policija pucala i ranila Palestinca sa zapadne obale koji je hladnim oružjem povrijedio najmanje 9 ljudi u napadu na autobuskoj stanici u centru Tel Aviva. Incident se dogodio na mostu Marvi gdje je osumnjičeni napadač napao ljude u autobusu i izvan vozila. Policija je saopštila da tretira ovaj događaj kao teroristički napad, prenio je BBC. Najmanje 3 povrijeđene osobe su u teškom stanju. Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Barack Obama proglasio je završetak financijske krize i obećao u godišnjem govoru o stanju Unije da će voditi ekonomsku politiku od koje će koristi imati svi Amerikanci. Obama je u govoru koji je bio fokusiran na radničke porodice predstavio strategiju za ekonomiju srednje klase. Predsjednik je rekao da planira da nadogradi ostvareni rast i podrži radničke porodice pravima na bolovanje i porodiljsko odsustvo, kao i dječijom zaštitom koja će koštati manje nego do sada. On je u govoru predstavio plan izgradnje konkurentne ekonomije unapređenjem američke infrastrukture i olakšavanjem upisa na državne koleđe. U vezi sa spoljnom politikom, Obama je rekao da Amerika zadržava pravo da djeluje jednostrano u lovu na teroriste i pozvao Kongres da usvoji rezoluciju i odobri upotrebu sile protiv Islamske države. Jahorina je danas prekrivena snijegom čija je visina između 40 i 60 cm, a za sve zainteresovane za boravak na Olimpijskoj planini hoteli su snizili cijene smještaja. Osim sniženih cijena, hotel Bistrica nudi i ekstra popuste. Cijena noćenja sa doručkom u hotelu Bistrica iznosi 56 konvertibilnih maraka, rekla je portparol Olimpijskog centra Jahorina Ivana Lizek i još je izdvojila top ponudu ovog hotela, u kojem 3 dana boravka u pansionu, u polupansionu i korištenje ski pasa košta 145 evra po osobi. Pratili se Dnevnik. Vašoj pažnji večeras od 20 časova preporučujemo emisiju Lice nacije u kojoj je gost, istoričar, diplomata i kandidat za potpredsjednika Federacije BiH iz reda srpskog naroda Slobodan Šoja. Hvala za pažnju i do gledanja. Potpredsjednik Federacije BiH Mirsad Kebo nakon 2 sata davanja iskaza u tužilaštvu BiH rekao komu je dostavio svu dokumentaciju. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić rekao da federalni partneri koče imenovanje Denisa Zuzića za mandatara novog savjeta ministara. Donesena presuda u sporu između Srbije i Hrvatske. Izrael, izbodeno 9 ljudi na autobuskoj stanici. Hoteli na Jahorini snizili cijene smještaja. Sutra umjereno oblačno.